ponovanja onog što se zvao komunizam u Evropi, a čak su i e, sovjetske vlasti deklasifikovale svoje poverljive izveštaje o tom sastavku, tako da to danas može kogod je zainteresuo da rađe. Hoću da kažem, e, tog stvari je išao tim putem da je proizveo jedan svet u kome e, zaista imamo sve elemente da tako kažem, istorijske regresije u pravcu nečega što mnogi istraživači, uključujući mene, nazivaju novim feudalizmom. Granice među zemljama su postale potpuno fluidne, suštinski nebitne. Svet je organizovan kao jedno veliko tržište finansijskog kapitala kojim, kao što znamo, upravlja 7-8 velikih svetskih korporacija finansijskih banaka, kojima opet upravlja nekoliko porodica na način na koji su to radili zaista pre 300, 400, 500 godina u Evropi i u svetu. Vrlo zanimljiv detalj koji govori u prilog da je jedna takva struktura moći konstituisana jeste ovaj nedavni sporazum do koga je došlo između porodica, odnosno konglomerata finanskih porodice Rockefeller i porodice Rothschild. Oni su napravili jedan, da tako kažem, pakt o saradnji u narednom periodu, koji podrazova međusobnu solidarnost, pomoć i tako razne druge stvari, koji e, u, bi trebao da svakome ko prati ili želi pratiti taj događaj, skrene pažnju na činjenicu da e, je tog događaja doveo do toga da su i glavni akteri, vrlo često u toj jednoj nevidljivoj zoni izvan javnosti i tako dalje, prinuđeni da počnu da se javno Uh, udružuju zato što izgleda da su zaista stvari otišle predaleko i da zaista više suštinski to niko ne može da kontroliše. Uh, kao jedan krupan razlog, i sad mi kad pričamo o našem iskustvu, istorijskom i tako dalje. Ono je porazno. Govori se da su svi narodi se snaške u globalizmu i novom svjetskom poredku, samo da smo mi stradali. A kad počnemo ovakve priče, optužuju nas da su to Udi i Srbi izmislili teorije, zavere i da to ne postoji Pa ne, ništa dalje nije od istine od toga. Danas, kad, kad se pogleda svetska mapa, naročito mapa Evrope i naročito mapa Sjedinog američkih država, onda se potpuno precizno, statistički može da identifikuje da je u tim delovima sveta, uključujući i nas kao jedan mali deo tog velikog dela, u stvari na, na sceni jedan identični poredak stvari, on je statistički potpuno isti, recimo, u Srbiji kao u Sjedinu američkim državama. Naime, u Srbiji e, pretežan deo društvene moći, novca i tako dalje, svih resursa, faktički kontroliše 1% stanovništva. Evo sad je objavljena službena statistika ovde kod nas u Srbiji da e, po kriterijima Evropske zajednice u Srbiji svega 50.000 ljudi, što je manje od 1%, pripada socijalnoj kategoriji tzv. srednje klase. Sve ostalo pripada različitim gradacijama Sirotin. siromašnog stanovništva i tako dalje i tako dalje. Isti takav statistički, ista takva statistička struktura je uspostavljena u Zapadnoj Evropi, ista takva statistička uh, struktura je uspostavljena u Sjedinim američkim državama. Ako se prate uh, trendovi... Tako i u Kini, tako, tako i, i u Rusiji. U Rusiji, tako i u Rusiji ako se prate trendovi takozvane globalizacije siromaštva, koja je jedan fenomen do skora nepoznat, naravno u društvenim naukama, onda se vidi da je statistika tih događaja do te mere uznemirujuća i do te mere ubrzana, da, da recimo već za dve godine u Zapadnoj Evropi, odnosno u Evropskoj Uniji, će biti otprilike 100 miliona ljudi koji će živeti ispod granice siromaštva se stanovišta standarda Evropske unije. U sve američke države je nešto slično. Zato znači... je bila i potrebna nova svetska ekonomska e sad, kriza. E sad, da ja... bi osiromašio i ono malo ljudi koji su živeli dostojno čoveka u zapadne evropske zemlje. Ja mislim, u pravu su svi oni istraživači, ja ima ih ne mali broj. Ja ću da pomenem dva imena, tri imena koja su veoma važna za razumevanje naše današnje scene. To su neki autori koji su svoje radove objavili krajem 70-ih i polovinom 80-ih godina. To su Gunnar Frank. U, u to vreme veoma čest gost Beograda, da se pohvalim, u to vreme sam ja radio u Beogradskom studijenskom kulturnom centru i taj Gunnar Dolezio Frank je redovno dolazio tu kod nas. Na Drugi je Fernand Brodil, jedan veliki francuski istoričar, i treći je Immanuel Wallenstein, jedan veliki američki ev, ovaj, društveni istraživač, sva ta trojica plus nekoliko drugih su do 1985. godine objavili veoma iscrpne, veoma potkrepljene, veoma argumentovane radove u kojima su doslovice predstavili događaje koji će se odigrati u narednih 15-20 godina. A je to svetska zavera ili šta je? Ne, to je jedan prirodni, da tako kažem prirodni, to je jedan zakonomerni, socijalni, istorijski događaj kome mi imamo, da tako kažem, privilegiju da prisutujemo. To je događaj svetske demisije svetskog sistema, istorijske demisije svetskog sistema kakav je on postojao. Taj sistem se sam od sebe dekomponuje zato što je iscrpao svoje istorijske potencijale posle 500 godina, to je sistem kapitalizma kakav smo poznavali. To je počelo početkom početku 70-ih, sad je dostiglo jednu tačku iz koje se vidi da je taj proces nepovratan i taj proces će se po svim tim istraživačima i veoma ozbiljnim i uverljivim teorijskim projekcijama možda završiti, verovatno završiti, negde oko 2050. godine. Do tada mi ćemo kao svet i Srbije u tom svetu živeti u jednom apsolutno turbulentnom vremenu, totalno kriznom vremenu, potpuno repredeljivom vremenu, u kome, upravo zbog toga što je tako je vreme, će nam biti potrebno, naročito nama u malim zemljama kao što je Srbija, apsolutno sve, svo znanje sveta, svo znanje sveta, da bi mogli da se u takvom jednom haotičnom poredku stvari velikih transfor, strukturnih transformacija orijentiša. Dobro, mnogi međunarodni analitiče govore da je srpska kataklizma i nesreća u ovim balkanskim ratovima počela zbog trećeg srpskog ustanka protiv novog svjetskog poredka, globalizma i poredka stvari o kome si ti govori. Da li su Srbi jedini narod na svetu koji je ustao protiv toga? Nema nikakve sumnje da je, da su Srbi zaista u jednom trenutku istorije, to je kraj 80. i početak 90. ustali protiv jednog toka stvari, vrlo često ne znajući Kut, taj, ali tok mnogi su stvari. govorili da je to ustanak protiv svjetske civilizacije ustanak ne, uh, protiv realnosti ustanak protiv stvarnosti svi drugi narodi su iskoristili to vreme da posle pada komunizma naprave puteve poprave kuće, poču da žive snošljivo, a mi smo potpuno propali u tom vreme ja mislim, ja mislim da smo mi učili jedan, da te kažem ovdje učili jedan pokušaj pokušaj koji delimično nije uspeo, delimično nije To je bio pokušaj da se odbrani, da se odbrani sve to pravo, sve to istorijsko pravo nekih ljudi, pojedinaca, grupe naroda, da odlučuje koliko je gotovo moguće o svojoj sudbini. Je, bez... je nam rekao, rekao hvala za to što smo se žrtili? Ne, pa ja mislim da se hvala nikad i ne kaže. Ali u nekom trenutku u budućnosti neka istorija... Ako se nas Če... neko seti, seti. Pa, ja mislim Milane, da li ja će neko da, se da nas se seti posle ovoliko stradanja koja su za nama Tvoje i koja pitanje, su da... pred nama? Tvoje pitanje podrazumaja da nas neće biti u budućnosti, pa će neko da nas se seća. Mnogi analizari ja sveta, vrlo uticajni mislioci, kad ih pitaju kako vidite Srbiju za 10, 20 godina, većina tih ozbiljnih ljudi kažu ne vidim je. Ne, ne poznajem tako ozbiljne ljude. Ovaj, volio bi da sretnem tako nekog kratkovidog ozbiljnog čovjeka. Znači ti vidiš Srbiju i za pa, ne 10, nevamo. i za 20 godina? Ja vidim Srbiju i u milenijumu sledećem. Ovaj, mi jesmo istorijski narod. Je li veću manju, samo da znamo odmah? Ona će uvek biti veća. Samo se taj prostor veličine ne vidi. Nije samo fizički prostor, prostor veličine, duhovni prostor je takođe veličina koja se ne vidi lako, pogotovo iz pozicije, ovaj, da kažem, balegara. Ovo što je Ljuba govorio, različiti su pogledi na život i na sudbinu iz pozicije balegara ili iz pozicije orla. Evo, rećemo, ovo je Ljuba što je pričao. Znači, da mi je neko pričao, ne bi verovalo. Je to moguće, Milano? Pa jeste moguće, nažalost, i ono što je bila da kažem, slaba tačka malog naroda kao što smo mi je što nismo učestvovali u onim forumima gde se o našoj sudbini odlučivalo. Dakle, Buš Stari i Gorbačov su se dogovorili... K'o da bi oni nas primili u to društvo. Pa nema šta da vas prime ako zaslužujete negde neko mesto. Na to mesto se ne ide oni konkursom. Da mi ne zaslužujemo ništa osim da nas gađaju bombe. Upravo tako. Mi smo jedan narod koji je teo da ide svojim putem. To je vrlo komplikovano u eri Jesu nas kaznili zbog nas ili za primjer ostavili? Mislim da je ovaj drugi slučaj bliži istini zato što došao je trenutak i neko je pogrešno procenio da je došao trenutak da se naplate svi računi koji nisu naplaćeni proteklih sto ili 200 godina u tom istorijskom smislu. U geostratičku političku... Mi nismo baš bili političkom... najini, mi smo htjeli da se osvetimo za sve nepravde koje su nam nanete još od Tačno. Svetog Save do današnjih dana. Pa i to je naravno deo cele globalne priče. A ako smo deo globalne priče, naravno da se priče prepliču. Pitanje je procene i mesta sa koga procenjujete da li je nešto zrelo istorijski da se desi ili ne. Neko požuruje svetske događaje. Dakle, o tome ovaj, možemo da razgovaramo. Ja se slažem da je kapitalizam neoliberalni, dakle, zasnovan na pjački. Da li bolje prošli da nismo digli treći, svetski, treći srpski ustanak, da nismo uradili ništa? Pa ne bismo, znate šta. Ovaj... Da bi se, da smo se pokorili kao i svi ostali narodi, Pa nismo, ove, mi nismo po mentalnom sklopu narod koji trpi. Neki kažu odpora. da ne zna se šta je gore. Da li biti prijatelj Amerike ili neprete? Evo, recimo, primer Makedonije i Makedonaca. Nema šta nisu uradili, šta im nisu tražili. I na kraju rezultat niti im daju ime. Čak su im zemlju razvalili na pola posle albanskog ustanka. Znači, a mi smo probali da se s tome suproste. Jedno deset godina smo to radili. Pa smo probali da pristanemo na sve što Milošević nije pristano. Pa evo vidimo kako smo prošli. Pa šta da radi? To je ozbiljno pitanje, ali ako predpostavimo da smo demokratska zemlja koja bira svoje predstavnike koji će da, da ga vode... Da to zamislimo da smo demokratska zemlja. Pa to sam A... i rekao. Znači, da pretpostavimo da pretpostavimo da smo demokratska da malo zemlja da otcepamo Srbiji da je demokratska ajde tako. malo još i da pretpostavimo da ovo nisu samo izabrane elite nego da smo mi glasali za njih ovaj onda nemamo pravo da se bunimo sudbinom koja nam se dešava Ako je ovo samo izabrana elita koja u naše ime obavlja neke druge poslovi i zadatke, onda naravno imamo razloga da budemo nezadovoljni. Prekidam, prekidam, previše si pričao. Mi smo amateri, mi možemo da pričamo ovako fantazije, književne. Ovdje je čovjek ozbiljan, prošao sve vojne škole. Njemu bre profesija bila da brani Jugoslaviju, da brani Srbiju. I... A rezultati se vide. <laughs> I rezultati se vide koliko je Srbija Odvranjenja, koliko je slobodna, za, koliko je prosperitetna. Zapostavljamo jednu prostu, a hoćemo da znamo šta nam se događa, jednu Pukov istinu... Kukom džeka ste vi shvatili šta se nama sprema? Kad sam ušao u Vojnu Akademiju. To je Kad bilo ste vidjeli toliko divnih, pametnih ljudi, sposobnih... Ako dozvolite, ovo je jako važno, mislim, zapostavili smo jednu istinu, a to je da se stvara novi sredski poredak. A, Još uvek smo mistifikovali opet taj proces. Dakle, definitivno bilo je ljudi koji su tvrdili da ne postoji novi sredski poredak i da su svi... A šta nama smeta novi sredski poredak da bi bili njegove sredci? Ne kažem. Ne. Ako, Ako nije smetao ni jednoj zemlji, šta nama novi smeta? Novi sredski poredak je urađen po dokumentima Dakle, postoje dokumenti. Ja ću vam sad reći koji su to dokumenti, pa onda da vidite zašto mora da bude ovako kako jeste. Mi stalno se pitamo zašto nam se to događa. Ne, sve je napisano. Recimo, u direktivi 20 kroz 1, koja je usvojena u Savetu za nacionalnu bezbednost jedne američke države, 18. augusta 1948. godine je pisalo kako će se, se razbiti SSR, ČSSR i SFRJ. Kad je to napisano? 48. 48. godine. Pa smo mi onda bili miljenici hladnog rata, istorije, ne, ne, ne. davali nam pare sa istoka, zapada. Ovako je nama, dakle, ja mi se sam... nečeg lepe sećamo ovi ja ovdje to... naši uh, mladi ljudi, ne oni za bolje ne znaju. Ne vredi, nećemo doći do suštine. Znači, treba da se razbiju sve federalne jedinice i rađeno je sve vreme na tome i dalje se radi. Mi smo svedoci razbijanja svih federalnih jedinica. Butros Butros Gali je rekao da će biti na našoj planeti 400 državica. Dakle, mi sad imamo, sad je na olimpijadi bilo 204. Mislim, još uvijek nisu ožurirani znači, podaci na Wikipediji. Dakle, definitivno, ne, ne stiže Wikipedia da, recimo, sad 190, recimo 6, da pređe na 204. Već imamo više sportskih država, nego, a sigurno ih ima više nego koliko ima ekipa u sportu. Ali ono što moramo da shvatimo, takav dokument koji je osnova naše, naše sudbine je prisutan i zna se gde je. I dva akademika ruska su u informativno trećem informativno o psihološkom ratu napisali, mislim na, na Lisićina i Šela, Šelepina. Njih dvojica su napisali knjigu o tome i sve su dokumentovali o tome. Dakle, Postoji zajednička vizija 2010, 2015, 2020, gdje su Amerikanci, njihov državni sekretar, recimo kada je bio Cohen, rekao je tačno šta će raditi do 2050. godine koji se spominju ovdje. Ali ako mi nastavimo tako da radimo, nećemo imati tu 2050. Neće je niko imati na planeti. Mi imamo problem. Naučni znači, problem je sile planiraju šta će biti nisu... Za 10 godina, za 20, naočnici za 50, a mi ne znamo da... šta će biti s nama ni sutra. Ne... Mi kad zaspimo, ne znamo gdje ćemo me se probuti. Naučnici nisu spremni da se suoče sa istinom. I zato stalno govore optimističku varijantu. Idemo dalje. Pravilo kopne vojske SAD, FM 105, je napisano da američki pukovnici, komandanti imaju pravo da lažu. Mi se čudimo A posle... A smeju i naši pukovnici da laže. Ne, ima pravo svako da laže, ali ne i doktrinarno. Dakle, nigde mu nije napisano da on ima pravo i da to piše dokument po kome on ima pravo da laže. Ja vam govorim zbog toga zašto je onda, ako, ako ima pravo da laže, onda je normalno da neko iz Pentagona kaže da udari u avion na ne rakete. Razumete? E, mi živimo, to hoću da kažem, živimo u tom svetu. Gde se tačno zna, ovo je sve po projektu ništa se nije ovdje dogodilo da, da je čudno. Mene su pozvali sa televizije, ruske televizije, kada je počeo rat u Libiji, kaže Svetozare, dok kada će da rate, traje rat? Znači, tek je počeo rat. Ja kažem, dok ne naprave neku marionetu poput našeg predsjednika. Kaže, kako to mislite? Pa kažem, sve su to marionetski režimi. Dakle, kad postave marionete, kad su to ljudi koji rade za velikog brata, to je ova, recimo, knjiga Nestank velikog brata, kad oni postave svoje ljude u svakoj državi, a to napred se zna, u Iraku kažu, kad je bil, nije završen rat, oni kažu, ovaj čovjek, budući premijer, budući predsjednik i radio za Ciju. Kaže, u Libiji, budući, i sve, radio sve imate i Hussein, svi pa radili je šir. odigrao svoje. Dakle, oni postavljaju svoje ljude i ovo je svet u kome su vladari marionete. I onda se mi čudimo, recimo, kako sad neka vlast, njoj nj nije jasno, uđu ljudi u vlast. Mi ih navodno izaberemo. Kad kažem navodno, zato što i OEPS učestvuje u nameštanju rezultata, a mi imamo to kao instituciju koja vodi računa o, o tome da se negde ne pogreši u, u tome koga ćete birati. Pa imamo institucije koje su plaćene s polja da, da nas kontrolišu kada smo na izborili. A dobro, imamo jedan pa, fenomen gde oni mešta. recimo svoje ljude, e, na primjer, to je Norijega, Osama Bin Laden, Saddam Hussein, to su bili zvanično agenti Sije i oni ljude. ih pretvaraju u čudovišta. Možda je takav slučaj i sa Sklodanom Miloševicom. To mi samo Saddama. Još sadno, nismo otkrili podatke. To dana. nije istina. Ne, mi smo za Osama Bin Laden, mi smo dobili tu informaciju. Tu nisu dobili svi informaciju. Naša informacija je bila da Osama Bin Laden ne prijatelj se država. Ali je Osama Bin Laden u to vreme kada, kada su sručne bliznakinje bio na lečenju. Dakle, bio je u, njihovom, u njihovoj vojnoj bolnici. Dakle, nije učestvo u tome. Drugo, on je rekao da nije učestvo u tome. Treće, kad god je dao izjevu posle toga, Osama bin Laden je uvek govorio u koristu jedan američkih država. Nije ništa govorio protiv njih. I čak je koristio njihove informacije. Gle, on je, je on zapravo... Je u ne, on je ostao do kraja. Ja ne znam da li je Osama bin Laden, da li su ga pojeli ajkule ili šta se dogodilo, jer to mi nikad nećemo saznati. Jer prosto nije normalno, ako imate državnog neprijatelja broj 1, da ga pustite ajkule da ga pojedu. Mislim, normalno je sve drugo osim toga. A dobro, nećemo... Ile, treba još nešto kažem. Treba da... <laughs> I ovo je previše. Pa ja mislim da jeste. Uh, Ljubo, uh, optužuj nas da, da smo mi postali paranojični, da, uh, da smo slepi kod očiju, da izmištamo neke zavere protiv Srba, da ne pristajemo da se suočimo sa realnošću. O čemu govori tvoja knjiga? Da li je to tačno ili nije? Moja knjiga se zove Kriza, to je ova kriza o kojoj sam i sam nešto rekao, a njen podnaslov je korisni idioti i kolaps Srbije. To je znači jedan rad u kome objavim više tekstova koji imaju za cilj da pokažu zašto smo mi došli ovde gde smo došli. Glavna ideja koju ja ovde sam probao da odbranim jeste da je tih različitih istorijskih okolnosti, spoljnih, unutrašnjih i tako dalje, se u Srbiji zapatila jedna struktura lokalne vlasti koja igra lokalnu ulogu korisnih idiota. Koliko u Srbiji ima korisnih idiota? Pa ima, šta ja znam, ja mislim da ovako ko bi to probali statistički da, da e, predstavimo, ja mislim da je to cifra koja je na prelazi nekoliko stotina ljudi koji su veoma važni na dobrim Znači nekoliko vaši, stotina zna korisnih idiota vlada Srbije. To su ovi, Po tim korisim idiotima se podrazumeva, to je jedan stari pojam, inače, kao što znaš, nekada je pripisivan Lenjinu, pa je onda neki američki bibliotekar iz Kongresove biblioteke ustanovio, pošto je pročito celog Lenjina na svim jezicima na svetu koji su objavljeni, ustanovio da kod Lenjina to nema. Pa se ispostavio da je u stvari jedan pojam Koji je izmislio, je izmislio korisni New York Times je izmislio, izmislio e, taj pojam 1948. godine baveći se situacijom u Italiji. Naime, u Italiji je tad došlo do unutrašnjih previranja, e, bili su onemogućeni socijalisti komunisti izuzovu vlasti i tako dalje, a onda je neko izmislio da komunistička partija e, Italije i komunistička partija Sovjetskog savjeza smatra te socijaliste korisnim idiotima, zato što svojim korisnim, naime, oni su bliski komunistima, ali nisu se još odlučili i tako dalje. Slepi kod očiju rade za, za stvar neprijatelji i tako. To je jedan pojam koji kasnije je znači ušao u upotrebu, ali od kraja 90. godina do danas on se sad koristi, pa se kaže korisni idioti predsjednika Obame, ili se kaže korisni idioti, ili se kaže Tony Blair kao korisni idiot Sjedinja američkih na Naprimjer, to citiram naslove novinske koji su objavili. Je isto korisni idiot peta ko ona, strani plaćenici u Srbiji? Pa ne, korisni ko to... idioti su entuzijasti. Plaćenici su plaćenici, znači neki ljudi znači, idioti, koji moralno ne dopustili za iz Oni iz ideala upropoštavaju Srbiju. Oni kao ljudi koji znači, su... Znači ne za pare, nego Oni ovak. rade kao ljudi koji su... Neko... Oni misle da usrećuju Srbiju. Oni su nekopetentne osobe bez moralnog digniteta, koji ne znaju ni gde su, ni ko su, ni šta su, koji misle da sve što leti je ptica i sve što pada od ozgo je gola devojka i tako dalje, i pečene ševe, i koji kad je neko mahno zastavom, ne znam, da ulazimo u jednu epohu opšteg mira, opšteg blagostanja, opšte demokratije, ljudskih prava i tako dalje, da to zaista je istina ali istina u onoj meri u kojoj se to ogleda u njihovim ličnim ropčanicima i položajima koji u ovoj... Ne, njima je bilo dobro. Njima je ali bilo A i ne možemo mi da krivimo Zapad. Zapad nije mogao pomogne svim je, Srbima, ne. ali je mogao pomogne stotinak tako Srba je, tako, da se snađu, tako. da uh, lepo, učuzno prežive. Apsolutno to. to. Eto, to je. Ova moja knjiga je jedna interpretacija te, te slike. Kakva znači, je ona bila, kakva je ona bila, to su tekstovi koje sam ja pisao. Je zapisao. tu napisano ko, uh, koliko ljudi uh, u Srbiji je zapravo korisnik pa, srpske propaste? Pa ima na jednom mjestu sam zapisao cifru, ali ne mogu sad da nađem to mjesto. Pa nema ma... ih mnogo? Ne, ne, to je vrlo skroman broj. To je, recimo, uh, ako bi govorili da je taj jedan procenat koji, koji na neki način prošao jeftino, kroz taj proces takozvane tranzicije, odnosno... Inače, to... svi smo prošli kao guske u Maguri. Znači, kroz taj proces najvećeg prelivanja javnih bogatstava u privatne džepove koji se ikada u istoriji igde dogodio i koji se dogodio i u Srbiji, ali se dogodio i u Zapadnoj Evropi, ali se dogodio naravno u Istošoj Evropi, naravno u Rusiji, u Kini itd. Ali se dogodio u Sjedinje država, taj proces Iako od nas, kao i svugde, stvorio jedan vrlo tanak sloj od manje od 1% stanovništva. To je ovdje negdje izračuno. Ja sam to uzim one, kako se kaže, rezultate popisa, pa ne znam, od 7 miliona i nešto hiljada, ako bi uzeli taj, taj 1%. Znači zanemarljiva brojka. Apsolutno zanemarljiva. Milane, postoji svjetska zavjera protiv Srbata? ona nije protiv Srba, ako mogu da kažem pola rečenice samo. Ona nije samo protiv Srba, ona je i protiv Srba, suštinski. Ali ona zaista protiv većeg dela čovečanstva. A što smo se namestili? Ovo je jedan... jedan